Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona raspisalo je konkurs za izradu dodatka udžbeniku historije za učenike 9. razreda u osnovnim školama. Urađeno je to na osnovu ranije izmijenjenog nastavnog plana i programa koji podrazumijeva i jedan čas više. Poduzeli smo prve korake na izradi dodatka udžbeniku historije za 9. razred, dakle u osnovnim školama gdje želimo da naša djeca uče taj period od 92. godine evo do kraja 20. stoljeća. Imamo jasno razrađene lekcije, dakle šta će to naša djeca da radi, šta će naša djeca da uče. Osnov za ove nastavne sadržaje su istorijske činjenice zasnovane na presudama Međunarodnog suda za ratne zločine u Hagu i istraživanjima svih drugih relevantnih i međunarodno priznatih institucija. Ovakav sadržaj od prošle školske godine zastupljen je u školama Zeničko-Dobojskog kantona. Tematizirani su, dakle, raspad SFRJ, međunarodno priznanje Bosne i Hercegovine, formiranje armije Republike Bosne i Hercegovine, urbicid, kulturocid u Bosni i Hercegovini, opsada Sarajeva, genocid u Bosni i Hercegovini. Ono što je dokazano treba apsolvirati, uvesti u udžbenike i na tome graditi budućnost mladih u kontekstu razumijevanja historije, odnosno prošlosti Bosne i Hercegovine, smatra predsjednik Komisije za obrazovanje i nauku u Skupštini Tuzlanskog kantona. Mi ćemo se zaista rukovoditi faktima, činjenicama, jer toliko imamo dokaza koji idu u prilog onome što je se desilo od 92. do 95. da se samo trebamo voditi tim činjenicama, da nam ne treba ništa više, a da možemo imati sadržaj koji će biti relevantan, odnosno vrijedan. Izmjene nastavnog plana i programa su napravljene, a dodatak u udžbenicima trebao bi biti zastupljen od naredne školske godine. U njegovoj izradi učestvovaće profesori istorije, a realizaciju će nadgledati Pedagoški zavod Tuzlanskog kantona. Učenici trebaju da znaju ključne događaje kao što je herojska odbrana grada Tuzle 15. maja 1992. godine, kao i stradanje civila 25. maja 1995. godine, ali i druge važne događaje na području čitave Bosne i Hercegovine. Ideja je da ovakav vid izmjena nastavnog plana i programa bude prepoznat i u ostalim dijelovima Bosne i Hercegovine, te da činjenice koje su postale relevantne budu ono što će učiti nove generacije.